Dragi moji učenici 7. razreda, nastavljamo priču o evropskom kontinentu. Ali nešto malo drugačije, nešto malo uh, novije. Dakle, pričali smo o onome što se nema tako često, odnosno pričali smo o nekim prirodnim odlikama Europe. Pa ste, nadam su s pomoć i domaće zadaće, ali naravno i vaših nastavnika naučili te prirodno-geografske odlike Europe. Samo napomen na zadnje o čemu smo pričali su hidrografija, rijeke, jezera i naravno malo smo pričali i obalama Europe. Sada počinjemo priču o nečemu što je mnogo dramatičnije, što se mnogo više mijenja, možda čak i ne toliko unutar evropskog kontinenta koliko recimo na afričkom kontinentu, odnosno pričamo malo o stanovništvu. E sada kada pričate generalno o stanovništvu, bilo kakve geografske oblasti, onda vi kažete da su to demo geografske odlike od onog starogričkog pojma demos što u stvari znači stanovništvo. Pa kada biste pisali neki naslov, kada bismo imali sada neku klasičnu lekciju, onda biste to zapisali u svoje sveske, dakle demogeografske odlike Europe. Ponovimo neke stvari koje možda znamo od ranije, koje smo spominjali kod nastavnika. Europa djecu ima oko 820 miliona stanovnika. Molim da razlikujete pojam Europe kao kontinenta, sa svojih 10 miliona kvadratnih kilometara i ono što mi često spominjemo pod pojam Europa. A tu mi znamo podrazumijevati pojam samo Evropske unije. Da dakle, kako neke države Europe nisu članice Evropske unije koja otprilike ima oko 495 miliona stanovnika. Imate i podatak u knjigama koji vam zna biti malo drugačiji, pa vam tamo napiše kako Europa ima samo 730 miliona stanovnika. A razlog je djeco sljedeći nekada se Ruska federacija, koja je euroazijska država, nekako izbaci iz tog konteksta opće statistike. Ali ako ćemo onako pošteno pričati o, o kontinentu koji je do Urala, bez obzira što presjeca državu koja se zove Ruska federacija, onda otprilike zapamtite 820 miliona stanovnika. Kada uzmete površinu Europe, onda prvu stvar koju možete zaključiti, to je ova gustina naseljenosti, podijelite znači 80, 820 miliona sa 10 miliona kvadratnih kilometara i dobijete otprilike 82 stanovnika po kvadratnom kilometru. Naravno, kada bismo izbacili ovaj ruski dio priče oko 4 miliona kvadratnih kilometara, onda bi gustina nasiljnosti u Europi bila preko 120 stanovnika po kvadratnom kilometru. A to je samo djeco matematička sredina. Jer realno, kada vi pogledate neke dijelove Europe, onda možda sami na osnovu prirodne geografije možete zaključiti gdje bi bila veća, a gdje bi bila manja naseljenost. Tako neke države Europe koje se nalaze recimo na atlantskoj obali, nizozemska ili Belgija, imaju naseljenost veću od 300 stanovnika po kvadratnom kilometru. Neke velike industrijske sile kao što su, na primjer, Britanija ili kao što je, na primjer, Britanija ili Savezna republika Njemačka imaju više od 240 stanovnika po kvadratnom kilometru. Dakle, to su gusto naseljeni geografski prostori Europe. Kada posmatrate recimo Južnu Europu, gdje spadamo i mi, onda vam naseljenost varija od 50, 60 do neki stotinjak stanovnika po kvadratnom kilometru. Najveću naseljenost u tom dijelu Europe od ovih velike država, tako ću reći, jer iz ove priče sam gdje su izbacio Andoru, San Marino, Vatikan, jer njihovi podaci bi bili u potpunosti drugačiji, ima recimo Italija. A kada bi vas neko pitao gdje je najmanja naseljenost Europe, onda biste vi putovali na sjever, gdje imate države preko 300.000 kvadratnih kilometara koje imaju, recimo Norveška, samo 5,5 miliona stanovnika. Finska samo 6 miliona stanovnika. Ili recimo ovaj dio istočni dio Europe, zapadni dio Ruske federacije koji ima naseljenost od prilike samo, napominjem, 12 stanovnika po kvadratnom kilometru ima Ruska federacija. Upravo prirodna geografija uvjetuje gdje će ili neće biti naseljenost. Možete uzeti naravno i neke geografske prostore usred kontinenta, na primjer Alpske planine, koji će biti strašno slabo naseljene. Pasta, vi možete uzeti podatke, recimo, samo jedne države Austrije ili Švicarske koji zuzimaju određen dio Alpa. Ali konkretno sami planinski vrhovi Alpa, naravno da neće biti naseljeni. Iako Evropa ima djeco normalnu klimu, zato što leži dominantnom sjevernom umjerenom toplotnom pojasu, opet postoje neki dijelovi Evrope koji nisu baš idealni za naseljavanje. Kada biste istorijski djeco pričali o tome koji dijelovi odnosno kada je došlo do naseljenosti Evrope, otprilike pričate istorijski o tome kako prije 40.000 godina su neki homo sapiensi došli u Evropu, zatekli neandertalce i sl. Ali ne bih ja o tome. Možda je preciznija priča da konstatiramo ovo što se dešavalo unutar 20. stoljeća i početka 21. stoljeća kada govorite o naseljenosti ili razvoju naseljenosti. Evropske države strašno sporo mijenjaju broj stanovnika. Evropske države kaskaju u odnosu na ostatak svijeta. Kad uzmete ili recimo zaguglate podatke iz 1950. godine, onda dobijete sljedeću cifru, da jedna Njemačka već tada ima blizu, kada saberete tadašnju istočnu i zapadnu Njemačku, 70 miliona stavnika, a sada ima 82. Da jedna Britanija imala 51, a sada ima 60. To je strašno spor rast. U tom periodu je jedna Nigerija sa 30 miliona došla do 200 miliona stanovnika. A to je, djeco, posljedica onoga što vi učite u demogeografiji što ste spominjali u šestom razredu, dinamika stanovništva. A dinamika stanovništva može biti dvojaka. Može biti prirodna, a prirodna zavisi od nataliteta, broj rođenih, mortaliteta, broj umrlih i prirodni prijaštaj, razlika nataliteta i mortaliteta. U Europi uglavnom je natalitet osrednji. Zanimljivo, iako je Evropa ekonomski dobro stoji, vi ćete rijetko gdje u evropskim državama naći da neko ima više od troje djece. Kada uzmete prosjek, 2,2, 2,3 djeteta po ženskoj osobi od 15 do 49 godina. Za razliku recimo od nekih afričkih, azijskih ili latinoameričkih država koji imaju mnogo veći natalitet. Zanimljivo je da i mortalitet u Europi postao visok. Ne zbog loših uvjeta života, nego zato što stanovništvo stari. Prosječan Njemac je 45 godina star. E sad vi konstatirate ovo. Zašto broj stanovnika Evrope onda ne opada? Ne opada iz drugog razloga. Jer Evropa, pod navode znake, uvozi stanovništvo iz drugih dijelova svijeta. Ove migracije, djeco, koje se sada dešavaju, koje sada pratite, uglavnom u zoni Jugoistočne Evrope, pa evo ako je ako ošte i preko teritorija Bosne i Hercegovine, je želja nekih ljudi, prije svega iz ekonomskih razloga, da dođu u evropski kontinent. Ljudi koji dolaze, ono što mi kažemo, trbuhom za kruhom. Oni su ti koji u svojim migracijama, dolaskom u Napara Njemačku, nadoknađuju loš natalitet koji se inače dešava u recimo Njemačku ili bilo koju uzor za primjer Njemačku možete uzeti bilo koju državu Europe koja sada iznimno ima problema kada govorite o prirodnom preraštaju. Ali neće padati stalno upravo iz ovog razloga dolaska, odnosno tih takozvanih mehaničkih kretanja i migracija stavnika. Samo Njemačka je u zadnje četiri godine, izvinite na glagol, ali to je zaista tako, uvezla preko milion ljudi Koga je uvezla? Uvezla je aktivnu radnu snagu i uvezla je naravno bio reproduktivnu snagu ljude koji potencijalno mogu imati svoje potomstvo. Neće valjda deda i baka sa 70 godina ići u Njemačku, Nizozemsku ili Belgiju. Dakle, dinamika stanovništva Europe je poprilično zanimljiva i prirodna i mehanička. I da znate sljedeći put kada čujete da neke države Europe, nažalost i mi, imao bijelu kugu, da znate na što se to odnosi. Više ljudi umre nego što se rodi. To je, hajdemo reći, biološka tragedija koja je posljedica uh, uvjeta života, planiranje porodice i sličnih uh, stvari. Ali to bitno je da zapamtite da bijela kuga, djeco, nije medicinska bolest kao, ne znam, crna kuga ili evo, pandemija ovog virusa, nego jedna demografska bolest, ali ovo bolest pod navodne znake. Davno je Europa, prošla svoju veliku demografsku obuđenje i demografsku eksploziju. Davno je Europa prošla onu svoju drugu industrijsku revoluciju koja je pomogla u naglom rastu stanovništva. Sve to je završeno djeco sredinom 20. stoljeća. I vi kada pogledate ovo što ćemo zadnje ispričati u okviru ove lekcije, u stvari ćete vidjeti kakve su se sve promjene dešavale. A to je djeco priča o strukturama stanovništva Europe. Vi kada kažete da je neko europejt, vi stvari kažete da pripada bijeloj rasi. I koja bi sada neka osnovna logika bila? Pa u Evropi žive bijelci. I to jest, oni jesu autohtoni. Na kraju krajeva mi jesmo bijeli, zato kao posljedica klimatskih uvjeta Evropi. Mi jesmo pilgavi jer nam fali djeco melanina. Mi izgorimo na plaži mnogo više nego neko tamnije stanovništvo koje živi u nekim prostima gdje je mnogo više sunca. Ali nakon velikih geografskih otkrića, A posebno sada, u ovo doba, vi imate stalne imigracije stalništva, tako da ta prva struktura koju spominjemo, rasna struktura, se poprilično promijenila. Pa treba biti pošten ako pratite neke sportske manifestacije. Ne morate čak ni putovati Evropom da vidite ko sve može igrati za nogometne reprezentacije, francuske, engleske ili recimo njemačke. Sasvim normalna pojava i normalna stvar. Druga struktura koju treba spomenuti je recimo starostna. Zanimljivo. U većini evropskim država broj mladog stanovništva pada ispod 20%. U svim evropskim državama prosječna starost stanovništva je od 42 do 45 godina. Možda vam ovo ništa ne govori, ali kada vam kažem da u Nigeriji prosječna starost je jedva 30 godina, ili recimo tako i u Meksiku i u Brazilu, onda je stvar jasna. Evropa je demografski stara. Evropa treba, podnavoli znake, sježu krv. A sve je više i više onih starijih, Ja se ne bih iznenadio da se produži radni vijek ljudima, jer neće imati ko raditi ako ne počne se uvoziti radna snaga sa drugih kontinenta. I treća biološka struktura koju treba spomenuti je spolna. U većini država Evrope, ali tako inače, djeco da znate u svijetu, žena je više, a žena je više zato što druže žive. XY hromozomi kažu da je ista šansa da se rodi muško ili žensko, ali dame u prosjeku duže živi u svim evropskim državama uvijek imate više dama. U Bosni i Hercegovini je omjer 51,2%, nasprem 48,8% muškaraca. I sada imate ove strukture djeco koje su takozvane socijalne, društvene. Možda vam je kad govorite u Evropi najinteresantnija ova etnička struktura. Šta je to etnička struktura? Pa podjela stanovništva prema narodu koji pripada. E sad, naravno postoje djeco porodice naroda i grupe naroda. Evo koja porodica naroda dominira u Evropi. A koja bi druga nego indoevropska porodica naroda. A u indoevropsku porodicu, djeco, spadaju sljedeće grupe. Spadaju romani, romanizirano stanovništvo. Naprimjer, španjolci, portugalci, italijani, rumuni, francuzi. Zatim Germani, germanska grupa. To smo mi sa sjevera Evrope, centralnog dijela Evrope, recimo Englezi, Njemci, Danci, Šveđani, Norvežani. Vidite sličnost jezika, recimo, Danaca i Njemaca. I zatim Slaveni koji imaju tri podgrupe, istošnji Rusi, Bjelorusi, Ukrajinci, zapadni česi, slovaci, poljaci i zanimljivo lužički srbi. I ovi južni narodi, recimo slovenci, hrvati, srbi, bošnjaci, makedonci, goranci, šopi i tako dalje. Osim ovih grupa naroda koji su nekako najpoznatiji, poznata je ilirska grupa, albanci, helenska grupa, krci. Poznata je recimo naravno keltska grupa, irci, škoti. Treba napomenuti da postoji jedan narod indijske grupe, to su naravno Romi koji su naseljeni gotovo kroz šitavu Evropu. Postoji sada pripadnici semitsko-hamitske porodice naroda i Arapi i jevreji žive u nekim prostorima. Ova Arapa posebno puno ima u Francuskoj. I postoji tzv. uralsko-altajska porodica naroda. Tu je specifična jedna ugrofinska grupa. Jedino su u Evropi, međusobno interesantno, razlikuju, odnosno imaju sličnost jezika, bolje reći, razlikuju se od ostali Mađari i Finci, odnosno Somi. Estonci tu spadaju, Litvanci, Laponci, jel li onaj, da raz i slično. To bi bila etnička struktura, jezičke strukture se vezuju djeco za etničke. Dakle, grupe naroda imaju sličnost jezika. Južni slaveni se međusobno jezički uglavnom razumiju, kao što se uglavnom razumiju, recimo, šveđani i norvežani. I možda je ovdje zanimljiva još i vjerska struktura. U Europi dominira kršćanstvo kao monoteizam, s tim da postoji jeli, dominacija recimo protestantske religije sjevero Evrope, Šveđani, Norvežani, Danci, Finci, Englezi su takođe, pripadaju toj anglikanskoj crkvi, sjeverna Njemačka je takođe protestantska. Katolici dominiraju u dijelu zapadne Europe, južne Europe recimo Španjolskoj, Portugalu, Italiji i slično pravoslavci ili ortodoksi, jele autokefalne crkve na istoku i dijelimično jugoistoku, Bugari, Srbiji, Crnogorci, Rusi i slično. I naravno postoji islamska religija koja je došla skupa sa Osmanijama pa ćete i naći posebno u nekim državama jugoistočne Evrope pripadnike sunita. U svakom slučaju nadam se da se zadovoljni ovom našom demogeografskom pričama u Evrope. Sljedeći put čujemo se sa nekim novim pričama, odnosno pričama malo o privredi evropskog prostora. Sretno!